Srbija je peta u Evropi po obolevanju, a druga po smrtnosti od raka grlića materice, čiji su glavni uzročnici neki tipovi humanog papiloma virusa. Otkrivena u ranoj fazi, bolest je sasvim izlečiva, a zahvaljujući HPV vakcini, rak grlića materice je jedini karcinom koji je moguće i prevenirati. Do sada je u Srbiji dato oko 20.000 doza. HPV vakcina u domove zdravlja širom Srbije stigla je sredinom prošle godine. Besplatna je, nije obavezna, ali je preporučena i za devojčice i za dečake. Mi od juna meseca imamo, zahvaljujući naravno ministarstvo koje je prepoznalo problem na nivou Republike, jer je vakcina već zastupljena u nekih 30 evropskih zemalja, kao početak njeni u Americi, i mi smo dobili od juna meseca devetovalentnu Gardasil vakcinu u našim domovima zdravlja sa preporukom da se daje svoj deci, odnosno oba pola, i dečaci i devojčice u uzrastu preko 9. godine, a idealno bi bilo negde tokom redovnih sistematskih pregleda u toku 7. razreda. Vakcina nije lek, već preventivno sredstvo protiv virusa, čije je prisustvo odgovorno za pojavu raznih vrsta kancera, od kojih u Srbiji godišnje oboli oko 1800 osoba oba pola. Iako je kod nas nova, HPV vakcina širom sveta se primenjuje već 17 godina uz obavljene brojne kliničke studije, koja štiti od 9 tipova humanog papiloma virusa, da je to rekombinantna, neinfektivna, neinvazivna vakcina koja ima svoj antigen na aluminijumskom ađuvansu, bez konzervansa i antibiotika, znači ne može da stvori nikakav vid anafilaktičke reakcije, odnosno neželjenih reakcija. Vakcina koja ne sadrži RNK virus u sebi, samim tim ne može da inficira ostale ćelije. Vakcina koja posle date određene druge ili treće doze, a navešću i u kom uzrastu se primaju dve, a u kom tri, tako posle mesec dana od davanja, znači druge, odnosno treće doze, adekvatno za uzrast, izaziva veliki pad, izaziva porast B limfocita koji su zaduženi za humoralni imunitet, i automatski je osoba zaštićena od ove vrste virusa, za razliku od prirodnog imuniteta kojem je potrebno nešto duži period. Vakcine se daju dve doze deci od 9 do 14 godina, i to u razmaku od 6 meseci. Od navršene 15. godine sve do 27. godine po preporuci lekara daje se u 3 doze. Druga doza se daje nakon 2 meseca, dok se treća doza daje nakon 6 meseci. Vrlo jednostavno je za aplikovanje, odnosno dolazi kao jednodozna u špricu i sa postojećom iglom. Aplikujemo u spoljašnji deo nadlaktice, deltoidni deo, intramuskularno, i do sada mi smo dali, da kažem, jedan određeni broj vakcina, nismo imali neželjenih reakcija, niti bilo kakvog neželjenog efekta od ove vakcine. Jedina kontraindikacija, gotovo da ih ne postoji za njeno aplikovanje, jeste trudnoća. U svim ostalim uslovima ona je dozvoljena da se daje. Znači, ne postoji kontraindikacija za njeno aplikovanje. Ja bih ovim pozivom iskoristila i pozvala roditelje da shvate da je prevencija najvažnija stvar u celoj priči, i da je jedina vakcina koja to može da prevenira karcinom. Mi ne postoji u medicini neki lek koji bi prevenirao karcinom bilo kog organa, mi smo dobili HPV vakcinu, i mislim da bi zaista, mi ćemo raditi naravno i kroz radionice i kroz edukativna predavanja, što kroz škole, što kroz savjetovalište za mlade, individualno kod naših pedijatara, ali nam je neophodno da probudimo svest koliko je važno, znači da, jer svaki roditelj radi na svoje preventive, a verujem da mu je najvažnija preventiva deteta. U borbi protiv karcinoma grlića materice, od koga u Srbiji godišnje oboli oko 1300 žena, a 500 premine, HPV vakcina je moćno oružje. I što je najvažnije, sa njom i uz redovne papa testove i ginekološke preglede, najsmrtonosniji rak od žena je potpuno izlečiv.